Karatistkinja karate kluba Zrenjanin Anja Milovanović u kadetskoj konkurenciji na 44. Evropskom prvenstvu karateu za kadete, juniore i mlađe seniore, održanom u Sofiji, novi je vicešampion Evrope. Prezadovoljna sam ovim uspjehom, debitovala sam na ovom Evropskom prvenstvu i ovo zaista veliki uspjeh za mene. Posle tolikog rada, truda i treninga, narednih, to jest prošlih pola godine, 6 mjeseci, medalja se iščekivala i došla. Kao i svakom sportisti, i ovo finale izgubljeno je samo dalje motiv da sljedeće godine borim da uzmem i tu zlatnu medalju. Koliko trener utiče na tebe da ti postižeš ove sjajne rezultate? Mnogo, zaista mnogo. On je bio tu, kao što sam rekao, ceo taj trenažni period sa mnom. Trenirao, uvijek je verao u mene, ja pre svega, i došao je do uspeha. Lepo smo otvorili ovu godinu. Prošli vikend je održan Evropsko prvenstvo za kadete, juniore i mlađe seniore. Prvi put posle dužeg vremena karate klub Zrenjanin je imao 3 reprezentativca na tom takmičenju. Od njih troje najveći uspeh je ostvarila Milovanović Anja, koja je postala vicešampion Evrope u konkurenciji kadetkinja, kažem, teške kategorije, plus 54 kg. Što se tiče konkretno Anje, mislim da je ovo kruna njene do sadašnjeg rada. Ona je vrlo posvećena ovom sportu, vrlo je posvećena treninzima, odriče se puno stvari i jako puno radi, znači puno trenera. Također, pored nje i naravno i drugo dvoje reprezentativaca, Vojsinović Aleksandra i Đorđe Salapura. Ja sam tek pre, da kažem, sinoć pogledao te mečeve, one koji su radili oni na prvenstvu Evrope, i smatram da od tih takmičara koji su skupili da su bolji. Znači, to potpisujem, čak i Anja u finalu, sam sigurno da je kvalitetniji takmičar i kompletniji takmičar nego što je bila ta protivnica i tako dalje. Međutim, to je trenutno tako, oni su tamo sa svojim selektorima, moj deo posla je da ih pripremim za sve to. Da li sam očekivao? Očekivao sam 3 medalje, da vam kažem iskreno, jer mislim da dosta videći njihov trud i požrtvovanje, mislim da bilo ko da je uzeo medalju, da je to sasvim zasluženo. Nekada je Snežana Perić bila sinonim za najbolje u karateu, da li očekujete da se nešto tako neko skorije vreme ponovi? Pa, polako se i ponavlja. Aleksandra Vujasinović i Đorđe Salapura ovoga puta vratili su se bez odličja.